Srpska demokratska stranka je pozvala juče aktuelnu vlast u Republici Srpskoj da donese potrebne odluke kako bi bile omogućeno održavanje privremenih izbora u Republici Srpskoj, nakon kojih bi ljudi koji dobiju povjerenje građana imali period od 4 godine da obave svoj posao i da obavljajući taj posao popravlje stanje u Republici Srpskoj, stanje koje bi naslijedili od aktuelne vlasti. Da bi to moglo biti urađeno, potrebno je da predsjednik Republike raspusti skupštinu ili da se Narodna skupština raspusti sama, da predsjednik Republike podnese ostavku i da se prethodno izmijeni izborni zakon Bosne i Hercegovine u onome dijelu u kome kaže da je nakon prijevremenih izbora moguće obaviti izbore nakon kojih mandat izabranih predstavnika traje 4 godine, a ne skraćeni mandat do održavanja prvih redovnih izbora. Dakle, nikakvog smisla ne bi imalo kada bi održavali izbore u maju koji bi trajali naredna 2 mjeseca sa mandatom i onda nakon toga ponovo imali u oktobru izbore. U tom smislu, kao čistu manipulaciju, ocjenjujemo izjavu Milorada Dodika da on prihvata prijevremene izbore, jer je u pitanju ništa drugo nego politička igra kojom on pokušava da pokaže javnosti da je u njemu ostalo još nešto hrabrosti, mada je ta hrabrost po našoj ocjeni potpuno nestala nakon događaja u Republici Srpskoj Federaciji BiH i da kroz taj način želi da kaže da on i dalje predstavlja politički faktor. Ukoliko Milorad Dodik zaista prihvata da se održe privremeni izbori, onda on treba sa svojim koalicijnim partnerima, Zlatkom Legumđijom, Draganom Čovićem, Fahrudinom Radončićem i Martinom Ragužom, da izmijeni izborni zakon u onome dijelu u kome on ne predstavlja prenos nadležnosti, nego predstavlja mogućnost da se mandat izabranih predstavnika na eventualnim privremenim izborima u maju tretira kao mandat koji traje 4 godine, nakon čega bi ljudi koji budu bili izabrani u maju 2014. radili svoj posao do maja 2018. i popravili ovo stanje koje postoji u Republici Srpskoj. Kao nepotrebnu igru riječi smatramo da Milorad Dodik koristi pojam vanredni izbori, jer vanrednih izbora nema u izbornom zakonodavstvu niti Republike Srpske, niti Bosne i Hercegovine. Nema ga čak ne samo na srpskom jeziku, niti na jeziku hrvatskog i bošnjačkog naroda. Korišćenje pojma vanredni izbori nije ništa drugo nego pogrešno korišćenje izborne terminologije, jer pojam vanredni izbori ne postoji. Shodno tome, ne postoji ni obrazloženje, logično, iz toga, koje bi koristio Milorad Dodik kada kaže da nam ne trebaju vanredni izbori jer nije vanredna situacija. Dakle, vanredna situacija i tekako jeste, a ako to Milorad Dodik ne vidi, onda je to ozbiljan problem. Ali za tu vanrednu situaciju predviđeni su prijevremeni izbori koje zagovara Srpska demokratska stranka, ponavljam, kao izbore nakon kojih bi bili izabrani novi predstavnici naroda koji bi taj posao radili 4 godine, a ne 2 mjeseca, kao što bi to želio Milorad Dodik, igrajući se sa javnošću u Republici Srpskoj. Da su situacije i okolnosti potpuno vanredne, govori i jedan drugi faktor, a to je da su oni najavili ukidanje specijalnog tužilaštva Republike Srpske. Tvrde da je to specijalno tužilaštvo radilo, da je potrebno sad tražiti nekakve nove modele, jer oni tobož nisu zadovoljni radom specijalnog tužilaštva. Mi želimo da kažemo da oni specijalno tužilaštvo Republike Srpske nisu formirali da bi se borilo onako kako su bili obećali narodu protiv kriminala i korupcije, već su ga formirali zbog toga da bi služilo za politički progon, a da bi zataškavalo i u ladicama držalo one predmete i afere koji se tiču aktuelne vlasti, SNSD-ovih ljudi, pa i samog Milorada Dodika, znate da je protiv njega bilo nekoliko prijava. Pošto je specijalno tužilaštvo očito uradilo taj posao onako kako je to zamislio SNSD, ali nije ispunilo ovu funkciju progona po političkoj liniji do kraja, jer su svi ljudi oslobođeni koje je to specijalno tužilaštvo po političkoj liniji tjeralo, sada se aktuelna vlast boji da bi, ukoliko specijalno tužilaštvo bude postojalo u momentu promjena u Republici Srpskoj, neko mogao tamo da angažuje ljude koji zaista znaju da rade svoj posao i sa instrumentima koji postoje, sa predmetima koji se nalaze u ladicama, otvoreno krene u borbu protiv kriminala i korupcije, što nije interes aktuelne vlasti. Oni zbog toga ukidaju specijalno tužilaštvo i zbog toga tobož traže modele koji bi mogli da posluže kao za borbu protiv kriminala i korupcije, mada od toga naravno nema ništa i mada je to ništa drugo nego najobičnija politička floskula. Ono što bi također htjeli na kraju da kažemo, a tiče se svega ovoga, je to. Ako nama budu trebali ovdje nemiri, da bi neko shvatio da trebaju prijevremeni izbori, onda to ne predstavlja ništa drugo nego guranje glave u pjesak. Da su Bakir Izetbegović, Fahrudin Radončić, Zlatko Lagumđija, Dragan Čović i Martin Raguž shvatili prije 3 mjeseca da su sve šanse prokockali i svo povjerenje prokockali i da je vrijeme da se održe prijevremeni izbori u federaciji, ovih nemira u federaciji ne bi bilo.
Zbog toga Srpska demokratska stranka još jednom ponavlja zahtjev da se zakažu prijevremeni izbori u Republici Srpskoj, nakon kojih bi bili izabrani ljudi koji bi rješavali ova pitanja koja postoje kao problemi Republike Srpske i da normalno njihov mandat traje od maja 2014. do maja 2018. godine, jer nije valjda da neko pomišlja da bilo koja vlast za dva mjeseca može da riješi probleme Republike Srpske koje Republika Srpska ima. U tom smislu, ako Milorad Dodik zaista želi da ovi privremeni izbori budu održani, ako se ne plaši tih izbora, što je vrlo važno, onda treba da izmijeni izborni zakon u dijelu koji omogućava prijevremene izbore sa mandatom od 4 godine i onda treba da podnese ostavku i da njegovi poslanici raspuste skupštinu ili da to učini on kao predsjednik Republike. Vama hvala za pažnju. Cilj Srpske demokratske stranke nije da javnost u Republici Srpskoj bude predmet manipulacija i da izjavama da neko želi prijevremene izbore kao što ih daje gospodin Dodik, ali istovremeno želi i redovne u oktobru, govori o tome da će ova godina biti provedena u nekakvim izbornim kampanjama bez traženja bilo kakvog konkretnog rješenja za postojeće stanje. Cilj Srpske demokratske stranke je da se održe prijevremeni izbori koji bi omogućili ljudima period redovnog mandata od 4 godine da riješe probleme koje Republika Srpska ima. Ukoliko u tome Srpska demokratska stranka bude izbor građana Republike Srpske, mi smo spremni da ponesemo tu odgovornost. Ali da bi došlo do toga, mora biti izmijenjen izborni zakon Bosne i Hercegovine u dijelu kojim se ne narušavaju nadležnosti entiteta, već se kaže da će mandat poslije prijevremenih izbora biti 4 godine, a ne 2 mjeseca, kao što bi to htio gospodin Dodik. Dakle, možda gospodin Dodik, a vjerovatno i jeste vaše pitanje potpuno opravdano, manipuliše javnošću u Republici Srpskoj, jer on sem ove manipulacije koristi tu igru riječi oko vanrednih prijevremenih izbora koja je potpuno besmislena, ali to Srpska demokratska stranka niti čini, niti će činiti, niti joj je to bilo kakva namjera. Nama je namjera da prijevremenim izborima spriječimo kulminaciju nezadovoljstva koje očigledno postoji u Republici Srpskoj. Samo je sreća da se do sada nije desilo ono što se desilo u federaciji. Da su ljudi, politički subjekti iz federacije na vrijeme prepoznali razvoj događaja, onda bi i oni nekim prijevremenim izborima uspjeli da preduprijede ono što se desilo u Tuzli, Zenici, Sarajevu, Bihaću, Mostaru ili na nekim drugim mjestima. Oni to nisu učinili, pa zar treba mi da ponavljamo njihovu grešku? Zar treba da zabijamo glavu u pjesak? Zar ikakvog smisla ima to da predsjednik Republike, predsjednica vlade govore da je stanje potpuno redovno, a onda ukidaju specijalno tužilaštvo? Zar ima ikakvog smisla da govore o tome da je stanje savršeno u svakoj oblasti, pa čak i guraju predstavnike boračke organizacije to da rade, a onda za uzvrat od boraca dobiju zahtjev da će biti protesti ukoliko ne bude bio smijenjen predsjednik te boračke organizacije zbog toga što uopšte ne razumije kakvo je stanje u Republici Srpskoj? Treba li nam to? Srpska demokratska stranka smatra da ne treba, već da trebamo tu priču zaustaviti i riješiti na izborima i Republiku Srpsku krenuti dobrim putem, vlast vratiti narodu, a oteti od tajkuna. To je osnovna logika ove stvari. To je poruka i onih protesta koji su bili u federaciji. Da se vlast otme tajkunima i vrati narodu. Kod onih običnih ljudi koji su učestvovali u tome. Takvu poruku svaki građan Republike Srpske nosi sa sobom. Izvolite. Srpska demokratska stranka je uradila onaj dio posla koji je moguće da uradi prema postojećem izbornom zakonodavstvu i prema ustavnoj strukturi Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike kad podnese ostavku, raspisuju se prijevremeni izbori za predsjednika Republike. Narodna skupština, kada bude raspuštena od strane predsjednika Republike, onda se stvaraju uslovi za prijevremene izbore za Narodnu skupštinu. Srpska demokratska stranka ne može ni raspustiti skupštinu, niti može predsjednika Republike umjesto njega potpisati njegovu ostavku. Ako Milorad Dodik prihvata ovo, onda on mora da potpiše ta dva dokumenta. Svoju ostavku i raspuštanje Narodne skupštine Republike Srpske. Srpska demokratska stranka je opoziciona stranka. Srpska demokratska stranka nema nikakav problem kao stranka da čeka oktobarske izbore. Oktobarski izbori su u interesu sve javnosti u Republici Srpskoj. Dakle, da se razumijemo, kad bi izbori bili održani u oktobru, još bolji rezultat bi dobila Srpska demokratska stranka.
Jer za ovih 7 mjeseci još će se više vidjeti sva bijeda u Republici Srpskoj, sva nemoć vlasti da nešto promijeni. Ovo mi što zagovaramo, ne zagovaramo iz interesa Srpske demokratske stranke, nego da se ne bi eskalirali odnosi u Republici Srpskoj do te mjere da to više niko ne može da ograniči, da niko ne može da vlada jednostavnu situaciju. Dakle, uvjeravam vas, izborima u maju 2014. godine Srpska demokratska stranka bi imala jedan rezultat, a na izborima u oktobru imala bi još bolji rezultat, jer bi ljudi vidjeli još 7 mjeseci nesposobnosti aktuelne vlasti. Dakle, mi ovo ne radimo iz interesa Srpske demokratske stranke, nego da ljudi ne bi bili primorani da izađu na ulicu. Milorad Dodik ima svoje koalicione partnere, Zlatka Lagumđiju, Dragana Čovića, Fahrudina Radončića, Martina Raguža. Ako on sa njima ne dogovori izmjenu izbornog zakona, mi ne možemo da je nametnemo. Dakle, on je taj koji je rekao da prihvata prijevremene izbore. On sad treba da sa svojim partnerima dogovori izmjenu izbornog zakona koji omogućava prijevremene izbore sa mandatom od 4 godine izabranih predstavnika. Ako on to ne uradi, ako on raspiše izbore da bi oni bili održani u maju, a da bi ta vlast trajala 2 mjeseca, pa da ponovo imamo izbore u oktobru, pa evo vas pitam kao građanku Republike Srpske, je li to normalno? Mislim da ćete se složiti da nije.